Vi snimate ovo od početka? Gojko, jel snimate vi ovo? Ajde, krenite u snimanje. Prijatelji fudbala, pozdrav sa olimpijskog stadiona u Lozani, gde je, kao što vidite, već počela prijateljska utakmica pred odlazak na svetsko prvenstvo između najboljih fudbalera Japana i Jugoslavije. Pomalo paradoksalna situacija na tribinama olimpijskog stadiona u Lozani, koji prima 40.000 posmatrača, nalazi se 2.500 ljudi, većinom naših radnika na privremenom radu u Švajcarskoj, i po tome bi se reklo da ova utakmica malo koga interesuje. Stvari međutim stoje sasvim obrnuto. Kažu da će direktan prenos u Japanu gledati rekordan broj gledalaca. Japanska televizija je platila i organizatorima i našoj federaciji da se igra u ovo vreme, jer je gledanost televizije u zemlji izlazećeg sunca u to vreme najveća. Mijatović, Stojković, lopta prema Mijatoviću, ali interveniše Saito. Sada Jugović, Stojković, pas prema Mijatoviću, Mijatović i Akita u duelu. Prekršaj Akite, slobodan udarac za našu reprezentaciju. Lepo vreme u Lozani, a naši se nalaze 60 km odavde na Ženevskom jezeru u prekrasnom ambijentu. Odličan udarac Siniše Mihajlovića, Kavaguči brani. Mihajlović, kontra napad Japanaca, ide napred na Kata. Ispred njega Komljenović. Nakata na suprotnoj strani Nakajama, ali zaustavio ga je Željko Petrović. Stojković. Jugović i kapiten Yamaguchi. Željko Petrović. Greška Željka Petrovića, Nakata. Dobra lopta, sudar Mihajlovića i Shoji Yoa. Slobodan udarac za Japance. I prečka! Sada su Japanci izveli neverovatno brzu kombinaciju. Krenuje Narahashi napred, naleteo na odličan centar šut, evo pogledajmo, i prečka je sada sprečila pogodak. Komljenović, Saveljić, u toku je 20. minut, Jugoslavija, Japan 0-0, Mihajlović prema Mijatoviću. Mijatović u duelu sa Nanana Nisijem. Još jedan prekršaj nad Mijatovićem i slobodan udarac. Stojković, odličan centar šut i ostaje 0-0. Profujala je lopta tik pored leve stative gola golmana Kavagučija. Pogledajmo. Skočio je Kovačević, skočio je Saveljić, ali nije da nije dotakao loptu. Za koji milimetar je prohujala ova lopta pored glave Kovačevića, a bila je to dobra prilika. Yamaguchi. Utrčao je iza leđa naše obrane Narahashi. Centrira, ali tu je Mihajlović. Napada ga Shoji Yo.
Jugović. Stojković, evo prilike za kontranapad. Stojković. Stojković utrčava Kovačević, nema ofsajda. Kovačević, Kovačević. Poredak Kite šutira, ostaje 0-0. Aplauz za ovu brzu akciju koju su izveli Mihajlović, Jugović, Stojković, Mijatović i Kovačević. Stojković. Jokanović. Komljenović. Kovačević je dobio duel sa Saitom. Kovačević centrira, evo prilike. Ostaje 0-0. Peđa Mijatović. Pogledajmo još jedan put dobru akciju reprezentacije Jugoslavije. Dobio je Kovačević duel sa Saitom. Centrirao, upadu je Mijatović, zahvatio loptu. Toma. Nanami. Jo. Bila je to prilika za Japan, ali Jo šutira pravo u ruke Dragoju Lekoviću. Sada jedan period igre koji pripada Japancima. Yamaguchi. Ovo je utakmica koja nema taktički karakter. Dojmo šta će uraditi. Na kata šupirao je, ali ponovo Leković na mestu. Ističe 45 minuta. Lopta prema Mijatoviću, ali tu su dvojica Japanaca, Akita i Saito. Ipak je Mijatović dobio loptu, odnosno oduzeo i loptu. I dalje Mijatović. Lopta za Kovačevića i ovo je bila velika prilika da naši u poslednjim sekundama prvog poluvremena dođu u vodstvo. Ostaje 0-0. Poluvremenu selektor Santrač je izvršio dve izmene. Umesto Dejana Stankovića i Dragana Stojkovića, Miroslav Stević i Ljubinko Drulović. Napad Japanaca. Kutirao je Jo, ali Leković koji je u prvom poluvremenu imao nekoliko sigurnih intervencija i ovoga puta uspešno interveniše. Za pitansku traku u drugom poluvremenu nosi Peđa Mijatović. Pogrešio je Željko Petrović. Ovo je na kata. Jo. Dobra kombinacija, evo prilike, na kata, ali Leković. Najbolja prilika na utakmici, 100% šansa za Japance, pravo Lekoviću. Nakata je, pogledajte, sada imao idealnu priliku da dovede Japance u vodstvo. Istakao se Dragoje Leković. Peš Jugović, kapitan Yamaguchi. Pa Nakata koji je imao najbolju priliku na utakmici. Stević otima loptu Nakati. Stević, Kovačević, 3-2 u napadu Mijatović. Evo Mijatović, ali nije uspeo dobro da primi loptu. Mijatović i dalje. Dobar udarac Mijatovića. Yamaguchi brani. 51. minut igre. Jugoslavija, Japan 0-0. Jokanović. Mijatović. Dva igrača uvek uz
Belog Ronalda, kako Španci zovu Peđu Mijatovića. Pogrešio je Jokanović, evo nove prilike, evo Nakajame i sada je Leković imao sreću. Vidite kako su brzi Japanci koji igraju u grupi H na svjetskom prvenstvu sa Argentinom, Hrvatskom i Jamajkom. Zaista neće ni malo lako biti tim reprezentacijama u duelu sa fudbalerima iz zemlje izlazećeg sunca. Evo iz mene izlazi Darko Kovačević i ulazi Savo Milošević. Mihajlović, Jokanović, traži Mijatovića. Dobra prilika, evo Mijatovića i golman Kawaguchi pravi paradu. Sada je 1-1 u šansama iz kategorije takozvanih 100%. I ovo je prilika da dva naša veza igrača uđu u igru. Branko Brnović i Perica Ognjenović izlazi. Vladimir Jugović i Slobodan Komljenović. Sada reprezentacija Jugoslavije sa tri isturena napadača, sa tri centar fora, Mijatović, Milošević i Perica Ognjenović. Mihajlović je zaustavio Joa, Rulović pa Saveljić. Desno je Stević, evo Stevića, lopta za Perica Ognjenovića. Perica Ognjenović u akciji i nema prekršaja, pokazuje sudija Tavel. A Soma je uklizao, kako se to kaže, i pao je Ognjenović. Pitanje je da li je to bio prekršaj za 11-7. Mihajlović. Još 20 minuta igre. Mijatović. Mijatović. I evo slobodnog udarca za 17-18 metara od gola Kawaguchija. Evo prilike da Jugoslavija dođe u vodstvo, jer znamo svi kakav je izvođač slobodnih udaraca Peđa Mijatović. I ko će šutirati, Mihajlović ili Mijatović? Da vidimo, ipak Mihajlović. Mihajlović, 1-0 za Jugoslaviju. Prvi minut. Peti gol Siniše Mihajlovića u dresu reprezentacije i pogledajte kako. Kao i u prethodna četiri slučaja. Vele majstor za slobodne udarce Siniša Mihajlović. Na nami. I Nakajama. Ostaje 1-0, dobra kombinacija. Nakajama. I evo zanimljivo, naši su vršili dosad 6 izmena, a selektor Japana Takeshi Okada tek sada priprema prve dve izmene. Kano i Natori. Slobodan udarac u 73. minutu. Mihajlović je tamo našao Miloševića. Šutirao je Savo Milošević. I kao da sam ne veruje da je mogao ovako da šutira. Pogledajte. Pas Mihajlovića preko 50 metara. I u 88. minutu ostaje 1-0. Kawaguchi.
sada u napadu Hatiro, ali Đukić je bio na mestu, lopta za Stevića. Stević do Jokanovića, Jokanović do Drulovića. Drulović desno se izvlači, Peđa Mijatović. Evo Mijatović, ne bi nije Milošević. Mijatović. Ostaje 1-0, još 2 minuta do kraja utakmice, do isteka regularnog toka. Narahashi. Akita. Natori. Nakata. Odlučio se na udarac za 30 metra od Lekovićevog gola, ali Leković je još jednom pokazao da je dobar čuvar mreže i uspešno zamenjuje povređenog Milutina Kralja. Istekao je 90. minut igre. U napadu je Okano. Okano i Đukić. Prvi Okano kao vetar prz. Sada na kata vara Prnovića i prekrša i Jokanovića. Jokanović smatra da je pre nego što je on napravio prekršaj, na kata njega faulirao. Evo, pogledajte. Vidimo ko će šutirati, da li je to Hattori. I ostaje 1-0. Nije bilo toliko prekida, ali bilo je ulazaka u igru, mnogo zamena. Ipak ovog časa Dominik Tavel svira kraj. Jugoslavia, Japan 1-0, prelaz Siniša Mihajlović u 71. minutu i slobodnog udarca. Psihološki vrlo vredna pobeda naših reprezentativaca pred odlazak na svetsko prvenstvo. Ovo je bila pretposlednja proba. Narednu utakmicu Jugoslavija igra u subotu u Baselu u 20:15 sa reprezentacijom Švajcarske, a onda 9. juna naši reprezentativci putuju u Saint-Étienne, gde će biti baza plavih u prvom krugu.